Dobrodošli na kanal. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte ovaj video, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako da održavate paradajz zdravim po vlažnom i kišovitom vremenu i kako da ga zaštitite od plamenjače. Nalazimo se usred perioda vlažnog vremena sa učestalim kišama. A paradajz je kultura koja može imati nekoliko problema u vezi sa obilnim padavinama. A evo šta bi uzgajivači trebalo da urade da bi održali svoj paradajz zdravim u periodima jakih i učestalih kiša. Kada stane kiša i kada se zemljište bar malo prosuši, jedna od najvažnijih mera nakon kiše je prozračavanje zemlje i okopavanje. Nakon što kiša padne, na površini se stvara pokorica koja uslovljava brži gubitak vlage zbog pojačanog isparavanja. Zbog toga treba paradajz nakon okopavanja blago zagrnuti. Nakon toga treba postaviti kolje i vezati paradajz. Stalne padavine mogu ispirati plodnost iz zemljišta, čineći ga nedostupnim biljkama. Obavezno pažljivo pratite rast biljaka kako biste izbegli nedostatak hranljivih materija. Folijarno hranjenje se može koristiti kada je zemlja previše zasićena za navodnjavanje đubrivom rastvorljivim u vodi. Sljedeće što trebate uraditi je da orežete donje listove paradajza. Orezivanje donjih listova podstiče cirkulaciju vazduha. Pokušajte da smanjite kontakt donjih listova sa zemljom. Koristite sterilisane makaze da uklonite sve obolele listove i obavezno stavite bolesno lišće u smeće. Nakon orezivanja listova treba da postavite malč oko paradajza. Malč štedi vreme potrošeno za okopavanje korova, a osim toga povoljno deluje na biljke. U tu svrhu koristite slamu, seno, pokošenu travu, piljevinu i sl. Nakon obilnih kiša zemlja često postaje prezasićena, a biljke su pod stresom. Nakon tog razdoblja obično slede dani sa povišenom temperaturom i tako nastaju idealni uslovi za pojavu gljivičnih bolesti. Često dolazi do pojave plamenjače. Simptom je pahuljasta ili brašnasta gljivica koja se razvija sa donje strane listova. Na njegovoj gornjoj strani javljaju se žute ili smeđe mrlje. Stari listovi su obično najjače zahvaćeni. Čim primetite ovo, uklonite odmah zahvaćeno lišće. Prihrana je veoma bitna i prihranjujte paradajz 2 puta nedeljno. U tu svrhu možete koristiti organska đubriva na bazi bilja kao što su kopriva, ambrozija, gavez, prirodni MPK i sl. Folijarno prihranjujte paradajz nakon kiše. Da biste sprečili dalji razvoj bolesti, evo čime da isprskate paradajz. U 5 litara vode sipajte 1 litar nekuvanog mleka, 2 pune kašike sode bikarbone i 6 kapi povidon joda. Sa ovim rastvorom prskajte paradajz svake nedelje sve dok se ne oporavi. Možete ga svake druge nedelje isprskati rastvorom aspirina i vode. 1 tableta od 500 mg aspirina rastvori se u 5 litara vode.